A u našem studiju je predsjednica suda BiH Medžida Kreso. Gospođo Kreso, evo čuli smo, uputili ste poprilično dramatično saopštenje za javnost i to u trenutku kada sve agencije za sprovođenje zakona u BiH, kako ističu, se dodatno mobilišu za borbu protiv terorizma. Koji su konkretni razlozi za ovo saopštenje za javnost? Pa bilo je krajnje vrijeme da se oglasimo i da upozorimo domaću javnost, ali naravno i međunarodnu zajednicu. I buduće ove sadašnje zapravo parlamentarce koji će 31. decembra odlučivati o budžetu institucija za 16. godinu. Naime, sud je doveden u jednu vrlo tešku, nezavidnu situaciju jer je više puta odbijen od nadležnih institucija za popunjavanjem dodatnih kadrova. Zapravo, mi smo svakodnevno zatrpani optužnicama, zahtjevima za istrage od tužilaštva koje je maksimalno popunjeno. Trenutan broj tužilaca koji se bave dakle krivičnim postupcima je 60 naspram 20 sudija koji rade u prvom stepenu. Od tih 20, njih 12 radi na ratnim zločinima, a samo 6 na organizovanom kriminalu, prirodnom kriminalu i korupciji. Dakle, želim istaći da sud, ja osobno nemam ništa protiv jačanja kapaciteta tužilaštva i ostalih agencija za provođenje zakona, ali ne smije se napraviti disproporcije u osoblju, u kapacitetima jedne institucije koja u konačnici završava sav taj posao svih agencija. Želim također upoznati javnost da smo svojevremeno, vidjevši da se tužilački kapaciteti popunjavaju bez problema, zatražili od ministra financija, obratili se dakle u redovnoj proceduri za odobrenje za dodatno zapošljavanje. Tražili smo nekih dodatnih 2.200.000 KM-ova da bi mogli uposliti 9 sudaca i 36 dodatnog osoblja, naravno i troškove koji proizilaze iz toga. Nismo naišli na razumijevanje kod ministra Bevande koji nas je obavijestio da moramo reducirati svoj zahtjev, da se protegnemo koliko možemo da ne bi doveli u pitanje ažurnost suda Bosne i Hercegovine. A izvinjavam se što vas prekidam, koliki bi bio optimalan broj sudija u ovom trenutku? Pa gledajte, mi smo se i obratili ovom Visokom sudskom tužilačkom vijeću, što je redovna procedura, da nam odobri proširenje sistematizacije adekvatno kapacitetima tužilaca. Ako imate na umu da na jednog tužioca koji zastupa optužnicu u većini težih predmeta radi tročlano vijeće, onda možete misliti koji je to omjer, koliko sudaca treba. Trenutno odnos tužilaca i sudaca je 3:1 u korist tužilaštva. Mi ne možemo zaista tako nešto odobriti. Osim ovog kadrovskog, da se tako izrazim, problema, stiče se utisak da sud ima problem i sa novcem. Koliki je predviđeni budžet, da li imate informacije o tome i koliki je zapravo neophodan budžet za normalan rad suda BiH? Mi smo tražili, pored predviđenog budžeta, mislim da se radi o iznosu od 16 miliona maraka, tražili još dodatno 2.400.000. Kada nam je poručeno da bi trebali reducirati taj zahtjev, pa umjesto 9 sudaca zatražiti manje 6, mi smo i to. Pa se nakon toga obratili Vijeću ministara koje je na svojoj 33. sjednici stavilo na dnevni red taj naš zahtjev. Međutim, bez ikakvog objašnjenja sa dnevnog reda skinut je taj naš zahtjev i prolongirano odlučivanje o tome na 34. sjednici. Ni na toj sjednici, čuli smo da se protivio ministar Bevanda, nismo naišli za razumijevanje, pa smo se onda obratili i članovima predsjedništva. Dakle, dostavili su potrebnu dokumentaciju, analize, nismo ni tamo imali razumijevanje. U konačnici dobila sam obavještenje da nam je odobreno nekih 500.000 maraka i to na način da je od jednog drugog ministarstva oduzeto tih 500.000 maraka, tako da možda ćemo moći dvojicu sudaca od toga zaposliti, a da su sve druge institucije koje se bave provođenjem zakona, kao što je OSA, SIPA, ministarstva razna unutarnjih poslova, dobili upravo onoliko koliko im je trebalo. Čak je SIPA dobila sredstva da zaposli 42 nova kadeta.
Pa pitam se ja, sa tolikim brojem ljudi, kako će sudije odjela 2 za organizovani kriminal, njih 6, nositi se sa tolikim brojem optuženja koja dolaze iz tužilaštva? Evo, gospođo Kresu, samo kratko za sam kraj, da li to znači da se struka zapravo i ne sluša, da nema ko da vas čuje? Upravo tako. Ima ko da nas čuje, ali ne žele da nas čuju. Iako se naši aktuelni političari zalažu za vladavinu prava, za to da Bosna i Hercegovina jeli što prije uđe u evropske integracije, a osnovni preduslov je vladavina prava i jačanje institucija, oni to de facto u stvarnosti i ne čine. Zapravo na sceni je kako od Visokog sudskog tužilačkog vijeća, tako i od određenih političara, jedna vrlo prikrivena igra oko smanjenja kapaciteta suda i njegovom zadržavanju na sadašnji nivo i kapacitete koje ima. Gospođo Kreso, puno vam hvala na vremenu koje ste izdvojili za Al Jazeera. Hvala i vama.